U vijestima u pola sedam pogledajte odluke sa Kongresa Demokratske Crne Gore, zašto su najvažnije državne institucije u Podgorici gotovo stalno 2015. ograđene metalnom ogradom, zašto porodica Đorđija i Vuka Mašnića, koji su u julu prošle godine poginuli u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Plužina-Nikšić, 10 meseci od višeg tužilaštva zahtjeva da preuzme istragu u ovom slučaju i utvrdi pravi uzrok nesreće. Više u vijestima u pola sedam.